Jurica Galić Juka, poznati hrvatski putopisac i profesionalni fotograf iz Splita, sinoć je u Puli održao predavanje o Etiopiji, zemlji spaljenih lica. Predavanje se održalo u kafe baru La Resistance, a događaj je zabilježila i naša kamera. Etiopija je najpotpunije i najopsežnije Jukino putovanje u njegovih 15 godina rada. Posjetio je ovu zemlju dva puta, u rujnu 2022. i u rujnu 2023. U 32 dana prevalio gotovo 5000 terenskih kilometara i dokumentirao 54 lokaliteta, atrakcija i događaja. Svjedočio je ratnim strahotama, ali i prekrasnim nacionalnim parkovima. Budući da je u rujnu 2002. bjesnio rat u sjevernoj etiopskoj pokrajini Tigraj, autor je tada obišao istok, zapad i jug te zemlje. Ovo je regija Tigraj, ovo je regija Afar, ovdje je Danakilska depresija, a ovdje su mnoge zanimljive stvari poput onih crkvih u planini, raznih manastira, priča kreće iz Adisa Bebe i vežite se po ljećama. Dakle, tržnica Mercato, glavni grad Adis Abeba ili Adis Ababa, 5-6 milijuna stanovnika, ne znam je oni točno. Obišao sam naravno tu tržnicu koja je jedna od najvećih u Africi. Tu stvarno se može kupiti od igle do lokomotive, svega. Nevjerojatno je da u jednom gradu postoji nakonjena tržnica, ali postoje naravno i urbani dijelovi. Ja vam ovako volim pokazati ove interesantne stvari, malo egzotične. Naravno, Adis Abeba ima i svoje nebodere, poslovno četvrti, sve. Specijalnost Jurice Galića Juke je putopisna i dokumentarna fotografija, a omiljene teme su mu portreti, etnologija i ostaci drevnih civilizacija. Ovo mu nije prvi puta da je u Puli. U ožujku prošle godine održao je na istoj lokaciji predavanje o svojim najzanimljivijim putničkim pothvatima, a u Istru je tada došao i radi snimanja fortifikacijskih objekata i tunela za serijal o fortifikacijama Hrvatske. U La Resistencu ga planiraju ponovno pozvati. Čim bude pripremio nešto novo, mi ćemo ga zvati. Njegove predavanja su zanimljiva, autentična, originalna. On je inače fotograf, radio za Meridian. Proizvodio je dosta i tog video sadržaja, tako da je čovjek koji zna svoj posao, ima oko za kadar i za sve ono što treba, tako da evo, svaki put je veselje slušati njegovo predavanje.